Turistička zajednica Tuzlanskog kantona prošlog mjeseca objavila je javni poziv o odobravanju bespovratnih sredstava za unapređenje turizma i turističke ponude u Tuzlanskom kantonu. Ovo je šesti put da Turistička zajednica Tuzlanskog kantona dodjeljuje bespovratna sredstva za razvoj i promociju turizma na području našeg kantona. Jedini na području Tuzlanskog kantona kao institucija Turistička zajednica Tuzlanskog kantona direktno plasira sredstva vezano za razvoj turizma, za napredak, za izgradnju te takozvane turističke infrastrukture i ono što je i neophodno našem kantonu, tako da sve to utiče na poboljšanje ukupne turističke slike. Po ovom javnom pozivu aplikanti su imali mogućnost konkurisati u dvije kategorije i to kategorija za sufinansiranje turističke infrastrukture i sufinansiranje manifestacija turizma, sporta, kulture i historijskih značajnih datuma. Ukupna vrijednost projekta je 50.000 konvertibilnih maraka. Stigao je stvarno veliki broj aplikanata, 26 je prošlo konkursnu proceduru. Imamo interesantnu paletu tih projekata od rekonstrukcije i pravljenja novih dječjih igrališta, sajma zdrave hrane, sajma ruralnog turizma, snimanje promotivnih video spotova u korist Tuzlanskog turističke zajednice i tako dalje. Implementacija ovih projekata treba se završiti do 30. juna 2020. godine. Prve pahulje snijega i pravu zimsku čaroliju ove godine upotpuniti će sada već tradicionalno klizalište u Tuzli. I ove godine klizni podijum bit će postavljen na panonici u Tuzli. Svi ljubitelji ovog sporta neka zagriju svoje noge, nauče nove pokrete na ledu i prepuste se uživanju u zimskim noćima, jer ove godine nas na klizalištu očekuju i noviteti. Već smo spremni za predstojeću zimsku sezonu, to je naše veliko gradsko klizalište. Ove sezone smo ga još i povećali, to je upravo ta podrška od strane Turističke zajednice Tuzlanskog kantona. Mi očekujemo kraj mjeseca već da krenemo u taj posao i to je 12. sezona, očekujemo preko 20.000 klizača i to je jedan dio turističke ponude grada Tuzle i Tuzlanskog kantona. Prvi put podršku Turističke zajednice Tuzlanskog kantona za realizaciju projekta dobio je i Bosanski kulturni centar Živinice. Cilj njihovog projekta u očuvanju turizma na području našeg kantona jeste konekcija sa našim ljudima koji žive van zemlje. Riječ je o projektu Dani dijaspore koji mi organizujemo evo treću godinu za redom, a cilj je zaista spajanje našeg građanstva sa našim građanstvom koji živi ovdje, jel, sa našim građanstvom koji živi u zemljama zapadne Europe. Budući da je Turistička zajednica Tuzlanskog kantona odlučila podržati manifestacije posvećene značajnim datumima Kulturno-umjetničko društvo Sloga iz Miričine, odlučilo se folklornim manifestacijama obilježiti Dan nezavisnosti naše zemlje. Aplicirali smo ovdje projekat sa dramskim prikazom narodnog običaja Ratiška svadba. To ćemo izvesti za Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine 1. marta. Ovakvim i sličnim projektima podiže se svijest građana o ljepotama našeg kantona, ali unapređuju svi postojeći potencijali ljepote koje imamo, zaključeno je danas u Turističkoj zajednici Tuzlanskog kantona.